Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo došli do 158. ajeta kome uzvišeni Allah عز وجل kaže إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم Safa i Merva su doista Allahova obredna mjesta, zato onaj ko hadž ili umru obavi ne čini nikakav prijestup da oko njih obiđe, a onaj ko drage volje učini kakvo dobro djelo, pa Allah je doista zahvalan i sveznajući. Zabilježio imam Buharija u svome sahihu od Asima ibn Sulejmana da je upitao Enesa ibn Malika o ovom ajetu koga smo citirali. Pa je Enes ibn Malik rekao, kaže, mi smo smatrali da su Safa i Merva, da su to obredna mjesta bila vezana za džahilijet. Pa kada je došao Islam, mi smo se sustegnuli i nismo obilazili oko njih. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Nema grijeha onaj ko obiđe između šta? Safe i Merve. Imam Tirmizi je zabilježio od Urve radijallahu ta'ala anhu, kaže, rekao sam Ajši, njegova tetka. Ajša je njegova tetka. Rekao sam, kaže Ajši, ne vidim smetnje onome ko obavlja obrede ako ne obiđe između Safe i Merve. I kaže, obišao ili ne obišao, sve jedno dođe. Isto je. Pa je kazala Ajša radijallahu ta'ala anha, kaže, ružno je to što si rekao, sestriću moj. Ružno si kazao. Kaže, tavafio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tavafili su muslimani, a između Safe i Merve. Tavafio je obilazio, tavaf može biti Safe i Merve ili oko Kabe. Možda je kod nas jasnije da se kaže obilazio između Safe i Merve, jel? I obilazili su muslimani između Safe i Merve. A kaže, ajet se odnosi na onoga ko bi ušao u obrede radi menata, kipa koji je bio mušellem. Pa kada uđe, kaže, u obrede, ne bi tavafio između Safe i Merve. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Inna Safa wal Marwata min sha'irillah. Kaže da je onako kako ti kažeš, bilo bi rečeno fela junaha alejhi ella yatawafa bihima, nema grijeha ako oko njih ne obiđe. A u ajetu se kaže ako njih oko njih obiđe, i doćemo do te razlike da vidimo kakva je razlika između dva značenja. Kaže Zuhri, rekao sam Ebu Bekru ibn Abdurrahmanu ibn al-Harisu o ovom ajetu, pa je rekao, kaže, to je nauka, to je znanje. Čuo sam, kaže, učenjake koji govore da su govorili ljudi u islamu, kaže, mi smo u džahilijetu tavafili između njih. Pa su se stegnuli da tavafe kada je došao islam. A drugi su govorili, kaže, naređeno je da tavafimo oko Kabe, a nije nam naređeno da tavafimo šta između, da hodamo između Safe i Merve, pa je onda uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Pa se znači njime naređuje isto tako obilazak između Safe i Merve kao što je ne naređuje, prostite. U njemu se negira grijeh ako čovjek obiđe između Safe i Merve. Negira se grijeh. Ako se obiđe i sličan rivajet ovome bileži i kaže, Abu Bekr kaže ovaj ajet, onda ovaj ajet kaže i povodom jednih i drugih.
i oni koji su kazali nećemo više tavafi, to smo činili u džahilijetu, i oni koji su kazali šta, nama je u Kur'anu naređeno da tavafimo oko Kabe, a nije naređeno bilazak između Safe i Merve. Pa je onda došao ovaj ajet. I govorili su ashabi, Allahu poslaniče, kaže, mi smo tako činili u džahilijetu. Hodali smo iz Safe i Merve, pa hoćemo li to činiti? Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Kažu, objavljeno je ili naređeno je da tavafimo oko Kabe, a nije naređeno da tavafimo ili hodamo iz Safe i Merve, pa je uzvišeni Allah negirao bilo kakav grijeh po pitanju toga. I zabilježio imam Tirmizi, ističan i vajet, bilježio imam Buharija u svome sahihu, a od Asra ibn Sulejmana, kaže, pitao sam Enesa o Safi i Mervi, pa je rekao, kaže, to je od simbola džahilijeta. Kaže, kada je došao Islam, mi nismo više, onda smo osjećali se nelagodno da tavafimo između njih, pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. I spominje se od Ibnu Abasa da je govorio da je između Safe i Merve da su često tu šeitani urlali i džini i pjevali. I da su tu bila brojna božanstva između Safe i Merve. Pa je, kada je došao Islam, oni su kazali nećemo tavafiti između Safe i Merve. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. I zabilježio je Ibnu Džarir i Said Ibn Mansur u svome sunenu od Šabija radijallahu ta'ala da je rekao, bio je na Safi jedan kip koji se zvao Isaf, a na Mervi kip koji se zvao Naile. Kaže, pa su tavafili između njih i doticali ih, bereke tražili preko tih kipova. Pa kad je došao Islam, onda se sustegnuli, kažu, nećemo više tavafiti između Safe i Merve, to je bilo džahilijetsko, to ćemo otpisati. Pa je objavljen ovaj ajet. Ima još 5 rivajeta različiti u vezi s povodom objave ovoga ajeta, ali svi su daif. Još 5 različiti ima, znači, verzija, međutim, ništa od toga nije potvrđeno. Jeli, ovo je najispravnije što se tiče, znači, povoda objave ovoga ajeta. Safa, inna safa ul marvate. Safa, to je u arapskom jeziku je Safa je glatak kamen, nešto što je glatko. I Safa je mjesto ili jedan mali brežulja koji je bliže Kabi nego Merva. On je možda neki stotinjak metara, 120 metara možda da je udaljen od Kabe, a Merva je znači znatno, znatno dalje. Pa je nazvan Safa, kažu, zato što je Adem koji je odabran, pa je on Mustafa. Inna Allahe stafa Ademe wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Odabrao je Adema, pa je on stao na Safu, pa je zato što on Mustafa, nazvana je Safa. A njegova žena Hava je stala na Mervu, što je od Mra'a žena, pa je nazvana Merva. Tako kažu. Međutim, to nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i dosta puta nazive određenih mjesta u Mekki nazivaju, vežu za Adema i za Havu, iako to nije potvrđeno jeli vjerodostojnim dokazima. Sedmenici knjige smatraju da su Isaf i Naila, da su to bili muškarac ili muško i žensko, pa su počinili nemoral u Kabi. Pa je uzvišeni Allah kaznio i pretvorio ju u 2 kipa, pa su ju onda tako stavili kao ibret ljudima, jedno postavljeno na jedno brdašce, drugo na drugo brdašce. Evo, gledajte šta je bilo onima koji su skrnavili čast Kabe, pa su nakon vremena ljudi počeli obožavati, počeli doticati i bereke tražiti od njih, slično tome, što je već poznato još od vremena tako Nuha, ali i Islam i njegovog naroda, kako je, jeli, posle njega, kako su počeli tako ljudi obožavati kipove. Min še'airillah, to je od Allahovih simbola, njegovih znakova, znamenja, to je od mjesta gdje se čini ibadet. To je znači, to su mjesta znači na kojima se čini i gdje se čini ibadet. Femen hađel bejte o temera, fela džunaha alejhi en je tawafe bihima. Pa ko bude obavljao
hađ ili umru, nema smetnje da između njih obiđe. Nema smetnje da između njih obiđe. Dobro. Ovdje je negiran grijeh. Fela džunaha, nema grijeha da između njih obiđe. Kada bi tebi neko rekao kakav je propis obilaska između Safe i Merve na osnovu ovoga ajeta? Kakav je propis? Propis je tako, ja je vađib, odnosno pard, ja je sunnet, ja je mubah, ja je mekruh, ja je haram. Šta se iz ajeta zaključuje? Mubah. Mubah. Iz ajeta se ne zaključuje ništa. Ajet ne ukazuje na propis nikako. Iz ajeta se ne može uzeti propis obilaska šta? Jer ajet negira šta? Grije. Ništa više. Tebi neko kaže, nemaš grijeha da danas odeš na džumu u tu i tu džamiju. Ili nemaš grijeha da odeš na džumu. Jer on pogriješio svojim riječima. Jer pogriješio ili nije pogriješio? Nije pogriješio. A možeš li ti izvući iz njegove riječi propis? Je li džuma vađib ili je sunnet ili je... Ništa ne može izaći. Znači, ne može se propis uzimati. Jer ovdje nema čega. Naravno, mogli bi kazati nije haram i nije mekru zato što nemaš grijeha. Međutim, propis kao propis ovdje, jer obilazak oko Safe i Merve, on je definitivno, znači, legitiman. Pa ne možeš kazati ni vađib je, ni sunnet je, nego treba ti spoljašnji dokaz da bi dokazao šta? Da je jedno ili drugo ili treće. Znači, ne može se kazati na osnovu samo ajeta. Dobro, zašto je onda rečeno u ajetu nema smetnje? Zato što je ajet došao kao pojašnjenje onoga što su oni osjećali u prsima. Mi ne možemo, ja ne mogu nikako. To sam radio u džahilijetu, sam odao između Safe i Merve i ne mogu to raditi više u islamu. Pa su imali, znači, osjetili su nelagodnost, pa je došao ajet da to popravi. Nema smetnje, može slobodno. A propis kao propis, da li je to vađib, ili je sunnet, ili je ovaj rukn na hađu, ovaj, doćemo do toga. Pa se propis, znači, ne uzima iz ajeta, nego nam treba drugi dokaz. Kaže Ibn al-Arabi, kada kažemo da nema smetnje da nešto učiniš, da nema grijeha da nešto učiniš, kaže, to znači da ti je dozvoljeno da činiš. Došla je dozvola da to činiš. A kada kažemo nema grijeha ako to ostaviš, šta je to? Da ti je dozvoljeno ostaviti. Da ti je dozvoljeno ostaviti. Pa je ovdje rečeno nema grijeha ako oko njih obiđe. Kada je Urva rekao Ajši, ja ne vidim da je iko griješan, ne vidim nikakve smetnje ako neko ostavi tavaf, Ajša ga je popravila. Zato što je u ajetu došlo nema smetnje ako oko njih obiđe, a nije rečeno nema smetnje ako oko njih ne obiđe. Jer da je rečeno nema smetnje ako njih ne obiđe, tada bi bila dozvola da se taj čin šta? Ostavi. Ali kada je došlo nema grijeha da oko njih obiđe, to je došla dozvola, znači, činjenja toga djela. Pa je Urve nije shvatio ono što je shvatila Ajša. Iako je došlo u rivajetu kod imama Malika da je rekao Urve, kaže, ja sam tad bio mlad. Bio dječak. I on bio, jel tada... sazdio dovoljno možda shvata i da razumijeva ono što je Ajša radijallahu ta'ala anha mogla, znači, razumjeti iz ajeta. Pa ko bi došao da obilazi među Safe i Merve radi Allaha ispravnim nijetom, to znači je legitimno i u tome nema nikakve smetnje. Naravno, ima jedan kirajet, ima fela džunaha alejhi, ella je tawafe bihima. Nema smetnje ako oko njih ne obiđe, ali taj kirajet nije ispravan, nije mutevatir. To je suprotno onome
na čemu je, znači, na čemu su islamski učenjaci i općenito, znači, kirajeti koji moraju biti mutevatir. Kaže Džabir radijallahu ta'ala, ono kada je poslanik sa osvijem došao u Meku, u njegovom podužem hadisu, koga bilježe muslim u svome sahihu vezanim za hađske obrede, kaže, kada je došao poslanik sa osvijem, tavafio je oko Kjabe 7 krugova, potom je proučio o tehidu min mekami Ibrahime musalla, potom je klanjao 2 rekiata, a zatim je dotakao ovaj crni kamen i zaputio se ka Safi i rekao, ebde bima bede Allahu bihi, počeću s onim i rodande, odakle Allah počeo. Uzvišen Allah je počeo šta od? Safe, inne Safa, ol marvata. Pa je došao na Safu, pa je znači, proučio ajet inne Safa, ol marvata min šairillah, pa je onda tavafio, ali obilazio između njih. I to je stav islamskih učenjaka, definitivno, da se počinje sa Safe. Da se u obredima počinje sa Safe, završava na Mervi. Kada bi čovjek počeo s Merve, taj prvi obilazak ili krug, nazovite ga kako hoćete, ne bi se računao. Otišao na Mervu i došao do Safe, to se ne računa. Mora od Safe početi. Tako bi onda imao 8. Pa je dužan, znači da ide 7 puta i jedan odlazak i povratak, to su 2. Znači dva obilaska. Tako da počinje na Safe, a završi na Mervi. Počinje na Safe, a završi na Mervi. Ovaj, i to je stav apsolutne većine islamskih učenjaka. Iznimke su koji kažu da je jedan odlazak sa Safe na Mervu i povratak, da je to jedan krug. Pa ponekad imaju ljudi, oni misle da je to jedan krug Safe na Mervu i nazad, pa se onda izmore bespotrebno. Što je neispravno. Naravno, ne postoji nešto što zove dobrovoljni obilazak između Safe i Merve. To nema dobrovoljno. Ima dobrovoljni tavaf. Međutim, da kaže čovjek, ja odo, samo između Safe i Merve obilaziti, nisam ni na hađu ni na umri, nemam veze ni sa hađom, nisam ni jedan ni drugi obred ne obavljam, nego dobrovoljno želim da hodam između. Ti možeš dobro hodati s nekim da mu praviš društvo, razgovaraš sa njim ako već žena obavlja umru, nakradno obavila umru, nije mogla zbog ciklusa, pa ti sa njom nije sporno, ali ne možeš ibadeti. Tu nema ibadeta dobrovoljnog u tom, to ima samo košija od Rafidija, a znači njihovo razilaženje sa Ehlu Sunnetom, ne šteti. A kad se slože sa Ehlu Sunnetom, to ne koristi. Znači, postojanje, nepostojanje, njihovo mišljenje ne ulazi, nema nikakvo značenje i nema nikakvo utjecaj kada je u pitanju naša ulema i njihovi stavovi. Kakav je propis saja? Saji između Safe i Merve, kakav je njegov propis? Imam Šafija i Imam Ahmed kažu da je to rukn. Da je to rukn. Znači, ne vrijedi bez njega obred. Bez saja ne vrijedi obred. I to je poznato i kod imama Malika, po jednom rivajetu od njega, jer ima hadis koga bilježi Dare Kutni, gdje je poslanik sa osvrame rekao, a isau fe inna Allahe ketebe aleikum usaj. Kaže, obavljajte saji, Allah vam je to propisao. I to je vjerodostojan hadis. I to je najjači dokaz da je saj obavezan. To je najjači dokaz da je saj obavezan. Kaže Aisha radijallahu ta'ala, kako bilježe Buharije Muslim, kaže Allah nije upotpunio ili nije upotpunio obrede, osoba nije upotpunila obrede dok ne obiđe između Safe i Merve. Tako je rekla Aisha radijallahu ta'ala, kaže radilo se o hađu ili umri. Nije upotpunila svoje obrede. Pa kažu, ko bi zaboravio, trebao bi se vratiti da to upotpuni. Zaboravi saj, mora se vratiti svoje zemlje gdje je otišao, obaviti tavaf, prije saja ponoviti tavaf, pa tek onda šta? Saj, jer se saj ne može obavljati sam. Saj mora biti posle čega? Posle tavafa.
Pa kada bi mu ostalo nešto od saja da nije obavio, po jednom mišljenju, znači morao bi to nadoknaditi. Kaže autor, dok kaže Ebu Hanifa i njegovi sledbenici, znači Hanefijska pravna škola i Seuri i Šabi, da to nije vađib. Koga ostavi može se iskupiti sa kurbanom, klanjem kurbana. Kažu to je jedan od sunneta na hađu. I to je mišljenje po imama Malika po jednoj verziji koja spominje u Utbiji. Utbija je jedna knjiga malikijskog mezeba koju je napisao učenjak koji se zove Muhammed ibn Ahmed al-Utbi. Iako mnogi malikijski učenjaci odbacuju tu knjigu i nazivaju al-Mustahređa zovu je, ne prihvataju u malikijskom mezebu. Kaže, ima dosta stvari koje se kose sa stavima imama Malika. Uglavnom, pripisuju to i imamu Maliku. Pa bi po hanefijskom mezhebu bila saji bi bio šta? Sunnet. Tako kaže autor. Međutim, to ne stoji. Knjige hanefijskog fikha, imame Serahsi u Al-Mabsutu, imame Kjasani u Bedaju Sanaja i Ibn al-Humam u Šerhe Fetel Kadir. I svi ostali učenjaci spominju hanefijski da je saji vađib. Nisu kazali da je saji sunnet. Nego kažu da je saji vađib i jednostavno da ga nije dozvoljeno ostaviti. Tako spominje Nuđejm u svome dijelu Bahru Rajk. Od poznijih hanefijskih učenjaka, on je umro negdje tamo krajem 10. hiljadskog stoljeća. Pa je saji kod hanefija šta? I zato ne treba uzimati mišljenja hanefija iz malikijskih knjiga. Nego mišljenja hanefijskih pravnika se uzmeju iz hanefijskih knjiga. I mišljenja Ebu Hanife se uzimaju iz hanefijskih knjiga. Nemoguće je da šafije znaju bolje stave Ebu Hanife od hanefijskih učenjaka. To je nemoguće. Pa je to kod hanefija vađib i ovo mišljenje je na osnovu hadisa koga smo spomenuli kod imama Dare Kutnija je jako da je to obavezno, odnosno da je to rukn, da je to sastavni dio hađa. Jel tako, kazali smo nijet i tavaf i saji boravak na Arefatu, da je to šta? Sto ruknovi čega? Doćemo do toga, nije nam daleko išao tala propis hađa, slijedi je nakon toga, jeli pa ćemo govoriti išao tala u vezi s tim opširnije. Fe inna Allahe šakirun alim. Allah je taj koji zahvaljuje i koji je sveznajući. Zahvaljuje uzvišeni Allah zato što svoga roba učvrsti na istini, učvrsti ga da u hajru i dobru i nagradi ga, je li tako? Za dobro djelo 10, do 10 puta više ili do 700 koliko uzvišeni Allah hoće. Kaže autor, ispravno je mišljenje imama Šafije da je saji između Safi Merve, da je to rukn. Autor je Malikija, ali je odabrao mišljenje koga? Imama Šafije. Pa nerijetko islamski učenjaci izađu iz svoga mezheba i odabere mišljenje, znači ovaj koje vide da ima jači argument. Jer čovjek koji slijedi jedan mezheb, isključivo slijedi jedan mezheb, obični čovjek sredjene mezheba, nije mu dozvoljen da izlazi iz tog mezheba. On po svome nahođenju. Tako. Ako je pitao pa mu neko izdao fetvu, to je drugo. Ali on tek tako vidi, on sastavi sebe mezhebe i mišljenja ispredi, kaže, šta bi? Dušo moja, šta ti godi? I duša mu onda, je li tako? Kaže i on sebe odabere ono što mu je najlakše. To je igranje sa Allahovom vjerom. To nije dozvoljeno nikod islamski učenjak. Ali ako on upita nekoga od učenjaka drugog mezheba ili učenjaka njegovog mezheba, pa odobro drugo mišljenje, on ga slijedi, to nije problematično. Ali on sobom ne može tek tako jednostavno on dolaziti, birati i igrati se sa riječima islamskih učenjaka na osnovu svojih prohtjeva. Kaže poslanik sa osvajme, uzmite od mene obrede hađa. A poslanik je sa osvajme šta? Obavio između, tavaf između, ili hodanje me Safe i Merve. Uzmite od mene obrede hađa, obavio je. Može li se s toga zaključiti da je vađib? Problem je zaključiti
da li je nešto vađib iz postupka. Kada poslanik sam nešto kaže, ovih dana dolaze pitanja da li je zikr između dvije sečde vađib i da li on kvari namaz ako se ne uradi. Ako ti ne kažeš rabbi kfirli između dvije sežde ili drugu dovu ne proučiš, da ti je namaz, jel ti namaz upitan, jel to vađib ili ne vađib. To je poslanik sam činio. Nema hadisa u kome naređuje. Nema hadisa, je to poslanik naredio da se tad kaže, nego on činio. Sam postupak ne ukazuje da je nešto vađib, osim ako postupak dođe kao rezultat naredbe kuranske, pa to poslanik sa postupkom pokaže. E, tad je onda postupak vađib. Došla naredba u Kur'anu koja nije dovoljno jasna. Osariku, osarikatu, faqta'u ejdijehuma. I kradljivcu i kradljivici osjecite ruku. Ruka je od ramena i od lakta i od ovdje šaka da ide. Sve je to ruka. I nećete ništa naći u Kur'anu, niti poslanik da kaže od Isu, uradite tako. Nego je došao postupak koji ukazuje da to biva od šta? Od ovog zloba ovdje. Pa je postupak u tom slučaju vađib. U protivnom postupak nije vađib. Postupak je za svoj. Zato apsolutna većina učenjaka kažu da je to ovo između dvije sežde, da je to sunnet. To je ispravno mišljenje. To, bitno je čovjek da se smiri između dvije sežde, da nije samo spojio dvije sežde bez smirivanja. A zikr, ako kaže, lijepo i dobro, ako ostavi, neće utjecati na ispravnost namaza. Ovdje je poslanik, sada kaže, on je tavafio. Odnosno kaže, hudu anni menasikekom. Vi uzmite od mene obrede hađa. Uzmite od mene obrede. Dobro. Kaže mu Abbas, hodanje između Safa i Merve, to ste naslijedili od vaše majke, Umu Ismail. Jer je ona, znači, obilazila između Safe i Merve. Doćemo do toga, inša Allah, u suri Ibrahim. A, kaže, autor nije dozvoljeno nikome da tavafi između Safe i Merve jašući, osim ako ima opravdanje. Nekada su ljudi tako na ulazili sa, na jahalicama, pa su tavafili. Kaže, osim onaj koji ima opravdanje, ako bude to činio bez opravdanja, mora se iskupiti klanjem žrtve. A ako je negdje u blizini, onda bi morao doći, pa bi morao ponoviti tavaf. Učinjac složni da je tavaf hodajući bolji nego jašući. Danas nije više jahanje, nego imaju kolica, ali tako koja se koriste električna. A, i složni su, isto tako, učenjaci da je čovjeku dozvoljeno koji ima potrebu da obavi tavaf jašući, znači u kolicima bi danas to bilo. A razilaze se ako nema potrebe. Hoće on eto samo tako da je njemu, da on rahatniji, da sjedne u kolica i da on ide tako. Može li tako? Džumhur kaže ne može. Šafije, i neke zahirije, i to je odabro Ibn Baz, rahimehullah, kažu može. Međutim, prije bit da će biti da ne može. Da je da to bez razloga, nego bi trebao znači ipak biti razlog. Ali razilaženje je tu, znači među ehlu sunnetom. Jer je dozvolio poslanik, autor kaže ovdje, a poslanik je dozvolio Ajši da tavafi, ona se požalila, pa je dozvolio da tavafi iza ljudi. Međutim, poslanik je dozvolio Umi Selem. To je došlo kod Buhari u drugim hadijskim zbirkama. Za Ajšu ne znam. Ono što je dozvolio da je bila bolesna, Umu Seleme da se požela, pa je Umu Selem dozvolio. A međutim, autor kaže Ajši, možda ima rivajet nekakav, ja koliko znam da je taj rivajet od Umu Seleme, a ne znam da ima rivajet od Ajše radijallahu ta'ala anha. Znači, ali to nije od vitalne važnosti, nije bitno. Bitno je da je, znači, tavafila iz razloga, znači, na jahalici. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azzawajal, inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu yal'anuhumun la'inun. Oni koji skrivaju
ono što smo objavili od jasnih dokaza i pravog puta, nakon što smo to pojasnili ljudima u knjizi, te proklinje uzvišeni Allah i proklinju ih oni koji ih proklinju. I proklinju ih oni koji ih proklinju. U vezi s povodom objave ovoga ajeta, kaže imam Ibn Đerira Taberi u svome tefsiru, Ibn Abi Hatim i drugi, da je Ibn Abbas rekao, pitali su Muaz ibn Džebel i Sad ibn Muaz i Haridža ibn Zaid, pitali su neke učenjake u vezi Tevrata, jevrejske neke učenjake u vezi Tevrata i nekih propisa, pa su to sakrili, nisu kazali. Pa je uzvišeni Allah azza wa dželle objavio ovaj ajet. Pa je objavio ovaj ajet. Međutim, ovaj sened je daif. Pa povod objave nije šta? Nije potvrđen. U ovome rivajetu, kad sam ga vidio u tefsiru Ibn Đerira Taberija, pored toga što je sened daif, postoji jedna druga nejasnoća ili problem. A to je, Ibn Abbas kaže, pitali su Muaz ibn Džebel i Sad ibn Muaz i Haridža ibn Zaid, neke jevrejske učenjake. Muaz ibn Džebel je umro 18. hidžetske godine ili 17. ili tu negdje. Sad ibn Muaz je umro 5. On je na bitci na Hendeku pogođen i mjesec dana nakon toga, koja je bila u Ševalu 5. hidžetske godine, on je preselio, umro, nije preživio. Obilazio ga je poslanik. Vi znate da je došla tako hadisi da se zatresao prijesto Allahov zbog njegove smrti. A ovaj u kome teče, koga spominje Harid ibn Zaid, to je sin Zaida ibn Sabita. On je jedan od sedmerice medinskih fakiha. Poznati medinski fakih, je li tako? Sejid ibn Musejib, Al-Qasim ibn Muhammed, Urve ibn Zubeir, Ebu Salim ibn Abdurrahman, neki kažu da je namjesto njega Salim ibn Omer ibn Abdillah, Salim ibn Abdillah ibn Omer ibn Khattab radijallahu anhum, neki kažu da je namjesto toga Ebu Bekr ibn Abdurrahman, uglavnom ta četverica, i imate još Ubejdullaha ibn Abdillah ibn Utbe ibn Mes'uda, imate Sulejman ibn Jesara, i imate koga? Harid ibn Zaida, nije sedmerica, to su medinski fakihi. Sedmerica medinskih fakiha, njihova deređa nije ni malo ispod četverice imama. Može sam biti iznad toga, a ne može biti ispod nikako. Ali nisu oni imali mezhebe, je li tako, i učenike koji su tako sačuvali njihova mišljenja, kao što je to slučaj sa četvercom imama. Ali to je, znači, to je postoje ashaba, to je, znači, prva klasa učenjaka. Ovaj iz Harid ibn Zaid, on je jedan od te sedme, on je umro 99. hidžretske godine. A Ibn Abbas prenosi da je on, kako može Ibn Abbas prenosi da je on upitao? Ne može zbog njega doći šta? A je to objavljeno zato što je on tabin, nikako. Tako da je u samom ovome rivajetu postoji problem. Znači, to je mogao pitati, tačno, mogao je pitati i prva dvojica i Muaz ibn Džebel radijallahu anhu i isto tako Sad ibn Muaz. Nije problem. Ali treći je problematično. Pa samo to ukazuje da je došao u rivajetu, znači da je došao jedan dodatak koji ne može biti nikako ispravan, a kazali smo i prije toga da sami ova verzija u vezi s povodom objave nije vjerodostojna. Innal ladzina yaktumuna, oni koji kriju. Ovdje je došlo riječ jektumune u prezentu. Sad, znači, u vremenu da se to ima za rezultat da se to stalno ponavlja. Kriju. Uvijek će biti oni koji će kriti istinu. I ova im prijetnja prokletstva vrijedi do sudnjega dana. Znači, to je tako. Ostaje, znači, aktuelan propis, znači, za one koji kriju ono što je
uzvišeni Allah azza wa dželle objavio. Pa svako ko krije ono što uzvišeni Allah objavio, on je proklet. On je proklet jasnim, znači kuranskim ajetom. Čovjek krije istinu koja se treba kazati ljudima. Iako nije svaka istina da se kaže ljudima. U redu. Nije svaka istina, nisu ljudi zreli za svaku istinu. Ali ono što je dužnost da se kaže i prikrije se i sakrije se, to je veliki grijeh. To je teški grijeh od uzvišenog Allaha za uđel. A i u tom smislu je došao hadis kod imama Ebu Davuda i Tirmizi i imama Ahmeda, da je poslanik, sal sam rekao, men sujla na ilmin ja'lemuhu feketemahu elđemehu Allahu jevmel kijameti bil džami minnar. Ko bude upitan o znanju, a zna to, pa sakrije, bit će zauzdan na sudnjem danu uzdama od vatre. Taj govorni aparat koji nije upotrijebio kako ga je trebao upotrijebiti, ali tako, bit će kažnjen zbog toga. Biće kažnjen zbog toga. Šejšen Kiti, profesor, on je umro krajem prošlog hidžrijskog stoljeća. On je predavao na univerzitetu u Medini. I on bi, kada ima kod učenic, kada rade ispite, upita ga neko od učenika, kažu, a ovo pitanje, kakav je odgovor? Što sam postavio pitanje, pročitam pitanje, kakav je odgovor? On bi odgovorio. I učenik zapiše. Pa su neki učenici otišli kod rektora univerziteta, a to je bio Ibn Baz. Da mu se požale, kažu, profesora upitaju, kažu, on odgovori. Pa je pozvao Šejh Ibn Baz, imama Šejh Kitija, to je velikan, braću. Imam njegovo djelo, Adwaul Bejan, ko čita, znači vidi kakav je on poznavao, zbio mezheba i mišljenja, to je čudo jedno. Pa ga je opitao, kaže, kako? Pa kaže, učenice pitaju, a kaže, poslanik sam rekao, kaže, ko bude upitan o znanju, a i zna ga, a ne odgovori, ne kaže, kaže, bit će zauzdan. Ja. Pa dobro, kaže, u redu, hadis jeste, ali ovo je ispit, ovo je provjera, ovo nije pritajio znanje. Ali pogledajte bogobojaznosti dokle je čovjek išao da odgovori učenicima na. Iako to definitivno nije cilj, definitivno nije dozvoljeno profesoru da tako odgovara i da govori odgovore učenicima. To je provjera, jel tako? Mora se vidjeti podsticaj, jel tako, za učenje i tako dalje. Međutim, on bi odgovorio, rahimehullahu ta'ala. Ko sakrije znanje, došlo je ovdje, imamo od Ibn Mesuda da je rekao, kaže, ma ente bi muhaddisin kaumen hadisen, la te bloguhu kuluhum ila kjane fitneten li ba'dihim. Kaže, ti nećeš nikada ljudima govoriti nešto što njihovi razumi ne mogu dokučiti, a kaže da to neće biti njima iskušenje. Znači, nije svako znanje, kažemo, za ljude, znači čovjek treba dorasti za određeno znanje. Ono što je za velike znanje i hrana, to je za male otrov. Pa ponekad određena pitanja koja ne može čovjek shvatiti osim da je jakog imana ili da se je zaista načitao islamske literature, ne treba potezati. Jer to samo može napraviti zbrku. Tako je došlo kod muslima u Sahihu od Ibn Mesuda. I došlo je, kaže autor, i došlo je od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, hadithu nase bima ya'rifun etuhibuna yukezeba Allahu wa rasuluh, kaže, pričajte ljudima ono što znaju, bili ste, kaže, voljeli, jer vam drago da Allaha i poslanika sa osvamu lažu tiraju, pričajem ono što zna, ono što nešto zna, nego što može on dokučiti, može razumjeti i shvatiti, što mu dozvolja njegova umna sposobnost, toliko mu dostaje, ne mogu dostati više od toga. Ovo je, autor je ovo pripisao poslaniku, ali ovo je kao hadis daiv. Ovo je došlo kod imam Dejlemija u njegovom usnedu i nije vjerodostojno. Ali je došlo vjerodostojnim putem kod Buharije kao riječi Alije. Kao riječi Alije, to je ispravno. A kao hadis nije ispravno. Ovo, jeli,
pričajte ljudima ono što mogu shvatiti i razumjeti, zar biste voljeli da Allaha i poslanika sa osanem u laž utjeraju. Pa je znanje, a kaže autor, ovo se odnosi možda na neke vrste znanja poput apologetike ili molekelam, koja je teška nauka, a malo koristi od nje, jako malo. I određenih, kaže, nauka koje ne mogu ljudi shvatiti, razumjeti, nego treba čovjeku govoriti, kaže, ono što shvata i razumijeva. Dobro. U ovom ajetu je zabrana, znači, skrivanja znanja, i u tom kontekstu je i rivajet Ebu Hurajre kada je rekao, kaže autor, da nema jednog ajeta, da je Ebu Hurajre rekao, da nema jednog ajeta u Allahovoj knjizi, ne bi vam, kaže, pričao ništa što vam pričam. Kod Buhari, kod muslima došlo da nemaju dva ajeta u Allahovoj knjizi. Kaže Ebu Hurajre da nemaju dva ajeta u Allahovoj knjizi, a nije spomenuo jedan, nego dva. Kaže, ne bi vam pričao ovo što vam pričam. Naravno, Ebu Hurajre rekao ovo povodom. Jer došlo je kod Buhari i kod muslima da su kazali ljudi Ebu Hurajre, kaže, Ebu Hurajre, ti nešto puno pričaš. Ti nam nešto plaho, to puno hadisa spominješ. Ne, nisu drugi kao ti, Ebu Hurajre. Pa Ebu Hurajre rekao, kaže, da nije, kaže, ta dva ajeta, ne bi pričao. Kaže, moju braću muhađire, kaže, zabavilo odanje po pijacama i sklapanje dogovora, kaže, i pljeskanje ruka u ruku. Kad se pogađa, tako i kod nas pogađaju se ljudi, tako ide ruka na ruku. Pa trguju. A kaže, ensarije se bave svojim imecima, tako, one, poljoprivreda što već imaju. A kaže, Ebu Hurajre je bio pored poslanika, sa osam, i slušao ono što nisu čuli i zapamtio ono što nisu zapamtili. Zato vam ja govorim ono što oni ne znaju. Vama to čudno, ali on se nije odvajao od poslanika i posebna doba koju je učinio, je li tako, poslanik sa Ebu Hurajre, kaže, nakon toga nisam ništa više zaboravio. Sve što sam čuo, registrovao sam. Radi Allahu Teala, anhu. Pa je ostalo od Ebu Hurajre ono što je radio, a da vas upitamo, zadel neko nekakvog bogataša koji je tamo na pijac sklapao nekakav dogovor, ugovor. Je li tako, dobro bi se namučili da iskopamo jednog koji je ostao zabilježen negdje, je li tako? A Ebu Hurajre je ostao zabilježen sa svojom naukom i sunnet je nemoguće zamisliti bez Ebu Hurajre. Radijallahu ta'ala anhu. Pa je u ovom ajetu, znači, dokaz da je obaveza prenositi znanje koje čovjek zna i da nije dozvoljeno da to sakriva. Naročito ako to znanje nema niko drugi nego on. Allah dao da jedan čovjek iz jednog mjesta ode da nauči, drugi ne zna niko od ljudi ono što on zna. E tad je na njemu još veća obaveza. A ako bi čovjek znao nešto i zna da drugi znaju, pa on to ne iznese, nije problematično. Ima drugi da iznesu. Jer to je kolektivna obaveza, nije tad na njega kao jedinku ne pada ta obaveza. Međutim, ako bi on bio sam, onda mora, onda to znači dostavlja i neće to skrivati. Kaže, autor, nije dozvoljeno poučavati nevjernika Kur'anu, niti znanju dok ne primi islam. Nevjerniku je dozvoljeno objasniti ljepote islama, čemu islam poziva i tako dalje. Međutim, je li tako da uči se, da nevjernik da uči se Kur'anu i težinskim pravilima i učenju i značenju Kur'ana i značenju hadisa i fikskim pravilima, a čovjek ne vjeruje u sve to, to je besmisleno. To je besmisleno. Kao što nije dozvoljeno poučavati i poučiti novotara da raspravlja sa sledbenicima istine i da im ubacuje šubhe i sumnje. Tako. Čovjek nekakve tamo posebne vrste svoje i nekoga pouči šubhama i sumnjama i nakon toga dođe, znači odvraća ljude od istine. To je isto tako, to je zabranjeno. Niti je dozvoljeno poučiti nekoga da na nedozvoljen način dođe do imetka drugog čovjeka. Sve su to zabranjene vrste i zabranjeno znanje koje ne treba, znači, prenositi na ljude, kao što ne treba ni poučiti ovoga vladara kako će manipulisati sa podanicima. Naučiš ga određenom znanju i on tada, jel tako, manipuliše kako želi.
niti je dozvoljeno govoriti glupacima olakšice islamske. Čovjek koji to zloupotrijebiti ima olakšica i on će na tu olakšicu sebi nakititi, on će nju nakititi, on će nju sebi tako u mašnu je uvezati i on nakon toga ima ovaj opravdanja da ne čini naređeno i da ostavi i da čini zabranjeno. Ne trebamo nikako, nema olakšice, imaš to i završeno. Ako znaš, ne znaš da će zloupotrijebiti olakšicu kraćanja namaza i ovaj kad iziđe iz Sarajeva, ne znam, ode u na Iliđu ili ode u Hadžiće, on će krati namaz. Ne, namaz je 4 i to je to. Ništa ne. Osman radijallahu anhu nije nam mini kratio namaz. Upravo učinjaci kažu iz tog razloga. Kratio je poslanik, kratio je Bubekr, kratio je Omar. Došao Osman, nije kratio. Upravo kažu iz toga što su došli ljudi sa strane, ne znaju. I ako halifa klanja 2 rekiata podne, gotovo je. On je klanjao za halife 2 rekiata i še ga niko ne može ubijediti da je podne šta. Ode on kući svojoj i on zna 2 ubijediti njega, a dvostruki poslanikov sa 8 zet klanjao mi 2 i ti ćeš mene ubijediti. Nije klanjao. To je od fikha Osmana. Od fikha Osmana radijallahu ta'ala. Ano. Pa, ko će to zloupotrebiti, nije to dozvoljeno. Znači, jeli, kaže autor, došlo je ovdje od poslanika, sada rekao, kaže, nemojte, kaže, braniti, kaže, hikmet, ovaj, nemojte braniti hikmet ljudima, znači da im ne dostavite hikmet i ne poučite ih, kaže, pa da im zulum učinite, niti kaže da hikmet ili znanje stavite tamo gdje ne pripada, pa da znanju tom nepravdu učinite. To je došlo kao riječ Isa, nije to došlo od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I kaže ovdje, autor spominje, kaže, došlo od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da je rekao, la tu'alliku durar, fi anaqil khanazir, kaže, nemojte kačiti, nemojte vješati biserje na vratove svinja. Znači, nemoj, biserje misli se znanje, nauka. Nemoj to kačiti na vrat onome ko to što, ne zaslužuje. Međutim, kad čujete ove riječi ovako, rekao poslanik, nemojte kačiti biserje na vratove svinja. Odudara li to od poslaničkog govora? Jel da je odudara? Nije poslanik tako govorio. Autor je spomenuo taj hadis, ali to nije. To je hadis, zabilježio ga imam El-Hatib al-Bagdadi, zabilježio ga Ibn Adi i drugi. Hadis je batil. Kao hadis je batil. To je znači neispravno i zato ga Ibn Džauzi ga je spomenuo u svojim lažnim hadisima. Jer Jahja Ibn Ukbe koji prenosi ovaj hadis, on je neštaman ravija. Tako da nije poslanik, sa svem tako. Ispravno je da je to rekao Šobe Ibn Hadžađ. Šobe Ibn Hadžađ je to rekao. Muhaddis velikan, emirul mu'minin fil hadis. Ali nije to rekao poslanik, sa osvrame, nema, znači, o njemu, jer od poslanika, sa osvrame, u tome kontekst hadis. Vjerodostojan, naravno, ima batil. Kaže imam Suhnun, Suhnun je poznati, ili Sehnun, može jedno i drugo, a ispravnije je Suhnun. A kaže da se ovo odnosi na šehadet. Ovo znanje se odnosi na svjedočbu. Čovjek svjedoči. Međutim, u hadise kaže men suile an ilm, ko bude upitano znanje, nije rečeno o šehadetu. Pa je ispravno da se ovdje odnosi, jel tako, na sve općenito, znači na znanje. Dobro. Min al-bayyinati wal-huda ma anzalna. Što smo mi spustili. Ovo nam ukazuje da je uzvišen Allah iznad svojih stvorenja. Uzvišen tabaraka wa ta'ala i da nije kako tvrde, je li tako, pojedinci, da je Allah na svakom mjestu i adan billahi ta'ala o tako govora. Allah je iznad svojih stvorenja izvisio se kako je došlo u brojnim ajetima i argumenti o tome su teško se mogu pobrojati koliko ih je. Min al-bayyinati wal-huda, što smo pojasnili od jasnih dokaza i pravog puta. Jasni dokazi i pravi put. Znači u islamu nema ništa nejasno. Pojašnjeno je jasno
I jasno može biti nešto da je sažeto ili podrobno pojašnjeno, ali jedno i drugo je u osnovi jasno. Fikska pravila koja je došla kao pravila, ona su jasna. Ili postavke ili ciljevi šerijata ili nešto što je podrobno pojašnjeno, kao što je recimo nasljedno pravo, u Kur'anu pojašnjeno podrobno, jasno je. Tako da nema znači nikakvih nejasnoća u Allahovoj knjizi, a ono što bi trebalo pojašnjenje, to je došlo znači u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Min al-bayyinati wal-huda. Dobro. Znači, ko krije ono što je došlo od upute i od pravog puta. Znači, sakriti znanje koje nije vezano za uputu i za pravi put, nije šta? Problematično. Nije problematično. Naročito ako imaš znanje koje bi moglo izazvati probleme, tada ga moraš sakriti. Ovo se odnosi znači na šerijatsko znanje zbog koga uzvišen je Allah slao poslanike. I zato je Ebu Hurere govorio, kaže, ja sam, kaže, od poslanika, sa osobno učio dvije vrste znanja. Jednu sam, kaže, raširio među ljudima, a drugu, kaže, da raširim, kaže, ovo bi bilo presječeno. Pa je pokazao na vrat. On je raširio jednu. Došao neki predajama dvije, kod imama Rama Hrumzija, u njegovom djelu Muhadisul Fasil se spominje pet vrsta. Mislite, hoće, sve sam raširio to što sam čuo, ali sam jednu ostavio, nisam je širio među ljudima. Iako ovaj zadnji rivajaca pet, on ima prekinut lanac prenosilaca. Misli se da je Ebu Hurajre govorio ono što ljudima koristi vezano za vjeru, a kažu učenjaci, nije govorio o fitnetima, o otpadništvu, o pojavi nereda koji će nastupiti, o ljudima koji će zulum činiti na zemlji. I zato se navodi da je Ebu Hurajre govorio, kaže, Allahu dragi, sačuvaj me, kaže, 60. godina i vladara dječaka. Ciljajući zna Jezida ibn Muaviju, radijallahu ta'ala an Muavije. Cilj je na Jezida, a on je došao 60. da bude. Pa mu je Allah uslišao dovu i usmrtio ga 59. godine. Došao ovo je kao i hadis. Ovaj rivajet je došao kao hadis, međutim kao hadis on je daif. On je daif, nije ispravan, a bilježi ga Mahmedu Musnedu, on je slab. Prije da će biti 100 riječi Ebu Hurajre. Pa Ebu Hurajre nije govorio znači o toj vrsti znanja koja je znači problematična, a nije direktno vezana. To da neko ne zna, da neko nije upoznat time da će doći jedan vladar koji će tlačiti ljude. Smeta to njemu njegovoj vjeri? Nema. Ne bi to Ebu Hurajre sakrio. To je nemoguće. Jer Ebu Hurajre je bio uz poslanika, sad da bi to govorio da je prenosio ljudima, ne da bi krio znanje. Međutim, sakrio je i nije kazao ono što nije ljudima znači direktno vezano jel, za njihovu jeli vjeru. Zar nije govorio da nemaju dva ajeta u Allahovoj knjizi? Ovaj ajet innal ladine yaktumuna ma anzalna min al-bayyinat i ajet koji će nakon toga doći innal ladine yaktumuna ma anzala Allahu min al-kitab. Dva ajeta, ovaj 159. i 174. kaže da ta dva ajeta nije ja vam ne bi vam pričao ono što vam šta. Priča. A zabilježio imam Tamam al-Razi u svome dijelu Musnedul Muqillin min al-Umara i wasalatin. Ba jedno malo dijelo. Pod bojem peti rivajet u njegovom tom dijelu zabilježio je da je jednoga dana sreo Enes ibn Malik, da je sreo Hadžađa ibn Usfe Sekafija, tog nepravednika. Pa mu je rekao Hadžađ, kaže, daj mi pričaj nešto, daj mi hadis. Kaže Enes, pa sam, kaže, ko da su mi, kaže, svi hadisi ispred mene otišli, pa sam mu, kaže, ispričao hadis el-Oreniyin. To je hadis koga bliže Buhari Muslim, da je poslanik, da je došla skupina ljudi, pa mu se požalila da je bolesna, pa je poslao kod ovoga pastira koji je čuvao deve od zekijata, pa su liječili se mlijekom deva i mokraćom i tako dalje, a pa su nakon toga kad se izliječili, ubili pastira, izmasakrirali ga, oči mu izvadili i tako dalje, i pobjegli.
Pa je poslanik s.a.v. naljutio se zbog toga i poslao da se izvrši odmazda. Pa je izvršena odmazda na isti način. Pa je Enes ispričao taj hadis Hadžađu. Hadžađu ne treba nikakav stimulans. Hadžađ je ubijao ljude proizvoljno, onako, ashab ne zanimala. Pa je Hadžađ se popeo na minber. Kaže, pričao mi je Enes ibn Malik. Pred ljudima kaže. Da je poslanik, sal sam rekao tako, pa je spomenuo priču. Pa je spomenuo priču. Kaže, Enes ibn Malik, kaže, volio bi da sam umro prije što sam to ispričao. Volio bi da sam umro. Iz razloga što to znanje ne treba da dođe do njega. On taj hadis nikad nije trebao znati. Jer tebi treba nešto da te smiruje. Tebi treba nešto govori o rahmeti, o milosti. Prema ljudima. Nikako o tome da te neko stimuliše da ideš ti. Jer tako on će kazati ovaj... vidi da je poslanik. I onda zakači se za nešto što je poslanik uradio iz, kao odmazda za ono što su učinili, što i Kur'an naređuje i tako dalje. Međutim, on će to zloupotrijebiti takav šta? Kaj moje da kažem, nije tvoje da kažeš njemu. Ti to kažeš drugom ko zna šta to znači. A ne govoriti to nekome ko će to ovaj, jeli, zloupotrijebiti. I ovo je predaj zabilježio Ibn Asakir u svojoj povijesti. Imam Tabama Razi u svom dijelu Musnad al-Muqirin i imam Ibn Asakir u svojoj povijesti. Rahimehumullahu ta'ala. Dobro. Ostalo mi još nešto da završimo malo ovaj ajd, bojim se nećemo stići do ezana, pa ćemo... Inša Allah, nastaviti u našem narednom. Edanu Allah, ta'ala, wa sallim rahman, abim Muhammed, wa ala alihi wa sallim. Allahu, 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 Allahu.